Programom izgradnje infrastrukture na području opštine Teslić za 2024. godinu predviđeni su projekti u vrijednosti 4 miliona konvertibilnih maraka. Dodajući tome program uređenja gradskog građevinskog zemljišta kojim je planirano još pola miliona za infrastrukturne projekte, za infrastrukturu u ovoj godini predviđena su ulaganja od 4,5 miliona konvertibilnih maraka. Drago mi je da u ovom programu imamo obezbijeđen u ovom momentu negdje oko 300.000 konvertibilnih maraka donatorskih sredstava, ali me ne raduje činjenica što u tim donatorskim sredstvima nema sredstava od strane vlade Republike Srpske. Iako smo mi u čitavom nizu godina u aktivnom odnosu prema vladi Republike Srpske po mnogim projektima i se obraćali, elaborirali, imamo zrele projekte gdje ima obezbijeđena projektna dokumentacija, građevinska dozvola, međutim nismo našli najviše na razumijevanje kad je u pitanju to sufinansiranje u ovom prethodnom vremenskom periodu. Ovim programom izgradnje infrastrukture u 2024. godini, a i naredna tačka program uređenja gradskog građevinskog zemljišta, znači kada saberemo ova dva iznosa, dolazimo do cifre da opština Teslić oko ove godine u infrastrukturu ulaže oko 4,5 miliona konvertibilnih maraka. Također, vezano za raspored ovih sredstava koje se raspoređuju na čitavoj teritoriji opštine, vođeno računa otprilike o teritorijalnoj zastupljeni svih područja opštine Teslić. Svjedoci smo protekle i prethodnih godina na nivou opštine, u stvari u centralnom gradskom području, završeni veliki projekti koji su finansirani od strane opštine. Također, opštinska uprava, još jedanput napominjem, je saglasna da ako ima i predlagale projekte na nivou vlade Republike Srpske i mislim da je potrebna saradnja da se i sa tog nivoa ulaže u infrastrukturu opštine Teslić. Veoma mi je drago što ćemo imati priliku, nadam se, da izvršimo potpunu rekonstrukciju jedinog gradskog igrališta u Tesliću, dakle to je igralište srednjoškolskog centra Jovan Dučić i Nikola Tesla. Druga stvar je proširenje kapaciteta vrtića. Zaista postoje opravdani razlozi. Zatim imali ste vjerojatno priliku da u nekom od prethodnih perioda vidite da postoji velika zainteresovanost roditelja koji svoju djecu žele da upišu u gradski vrtić. Naravno, tu najviše ulogu igra cijena i to je sasvim shvatljivo, tako da nadam se ponovo da kažem da će da ćemo imati priliku za jednim velelepnim proširenjem objekta gradskog vrtića. Želim da kažem da ćemo mi apsolutno podržati ovaj program i iz razloga što smo stava da bilo gdje da se nešto uradi je dobro i odlično i drago mi je što vidim da su skoro sve mjesne zajednice na teritoriji opštine Teslić nekim dijelom sadržane u ovom programu, odnosno da nadam se da će se ispuniti ovaj kompletni program koji je planiran za 24. tako da bi se, nadam se da će se dosta toga raditi, uraditi u 2024. godini širom opštine Teslić i vi kao i svi i mi smo, naravno da uvijek ima određenih i zahtjeva sa terena, vjerovatno se ne može se sve uraditi odjednom, ali malo pomalo vjerujem da ćemo izaći u susret svima. Da jedni hvali mi kao ovaj projekat i plan kudimo, ne. Naprotim, ja bih volio da ovo 2023. godina, ne zato što bio malo mlađi, već da možemo u toj godini izborne vidimo ko je koliko odradio, da li je odrađeno ili nije. Ja se nadam da će ovo biti odrađeno. Ja pozdravljam, što kaže kolega, svaki metar asfaltiran koji će biti urađen i nadam se da će ovo biti završeno i urađeno, konačno. Jer ima projekte koji ovdje se ponavljaju već 3-4 godine, i nadam se da će biti finale ove godine. Usvojen je i izvještaj o realizaciji posticajnih sredstava u poljoprivredi za prethodnu godinu, kao i program dodjele istih za tekuću godinu u iznosu od 350.000 konvertibilnih maraka. Želim da izvijestim ovu skupštinu da Odjeljenje za privredu u saradnji sa ONDP-om, tačnije opština Teslić,
predvođena znači odjeljenje za poljoprivredu. Zajedno s UNDP-em realizujemo jedan projekat EU4 Agri koji se tiče izgradnje otkupne stanice na Lanari. Projekat će biti vrijedan negdje oko 350.000 konvertibilnih maraka. Taj projekat je u završnoj fazi, ostale su da se završe vanjsko uređenje objekta i služit će za otkup poljoprivrednih proizvoda i nadam se da će u ovoj godini da profunkcioniše. Pred odbornicima su se našli i izvještaji te planovi utroška sredstava prikupljenih po osnovu različitih vrsta naknada, među kojima i od naknade za finansiranje zaštite od požara. Evo kako je kolega Šekanović u prethodnom tačci vezan za izvještaj naveo i u ovom planu, znači navedeno je taksativno i vidimo iz plana da se sredstva namjenski troše i prvenstveno pohvala vezano za ovu tačku 7 gdje se planira izrada projektne dokumentacije i sufinansiranje prve faze izgradnje vatrogasnog doma koji će u mnogome riješiti problem koji vatrogasna služba sada ima prvenstveno u pristupu glavnoj saobraćajnici i prilikom izlaska na teren odnosno pod poziv. Na ovom zasjedanju data je saglasnost za promjenu cijene komunalnih usluga odvoza komunalnog otpada, pa je tako odvoz smeća poskupio 2 konvertibilne marke za domaćinstva, odnosno 10% za pravna lica. Povećanje cijena u nadležnom komunalnom preduzeću obrazlažu rastom troškova, prije svega kada je u pitanju rast najniže plate u Republici Srpskoj. Osnovni razlog za podnošenje ovog zahtjeva jeste odluka Vlade Republike Srpske o najnižoj plati za 2024. godinu, koja se primjenjuje od mjeseca januara tekuće godine i kojim se najniža plata utvrđuje u neto iznosu od 900 konvertibilnih maraka. Kao što smo već obrazložili u našem zahtjevu koji imate na klupama, najveći broj naših radnika je nekvalifikovana stručna sprema i njihove neto plate su u zavisnosti od radnog mjesta bile u rasponu od 770 do 900 konvertibilnih maraka, pričamo o osnovnoj plati bez minulog rada, prekovremenog i ostalog. Također želim da napomenem da će se plate povećavati isključivo radnicima koji rade poslove koji su direktno vezani za sakupljanje, transport i odlaganje komunalnog otpada, kao i manjem broju radnika koji rade opšte poslove kao što su portiri, kuvari i inkasanti. Analizom je utvrđeno da nam nedostaju sredstva za isplatu plata u odnosu od 11.000 konvertibilnih maraka, a svima nam je dobro poznato da se komunalne usluge finansiraju isključivo i direktno iz cijene koju plaćaju korisnici. Trenutna cijena ne može pokriti rashode preduzeća koji su povećani kako usred donošenja ove gore navedene odluke. Izvještaj o radu pravobranilaštva Republike Srpske za prethodnu godinu nije dobio potrebnu podršku uz obrazloženje da nema dovoljne korespondencije između pravobranilaštva i pravne službe opštine Teslić zbog nedostavljanja informacija pravnoj službi, a kako bi interes opštine Teslić bio sačuvan na najbolji mogući način.